Mi smo HS Automation International u Shenzhenu u Kini. 15 godina iskustva u industrijskoj automatizaciji. Ovo je naš offline stroj za presovanje. Umetnite fleksibilne ili krute igle konektora u PCB. Nema potrebe za lemljenjem. Usvaja visoko precizni sustav za mjerenje tlaka. Prikaz pritiska u stvarnom vremenu. Pouzdan i jednostavan za rukovanje. Nudimo prilagođeno rješenje. Pozdravljamo vaš upit.